rođeni su na obroncima Manjače koja je ostala njihova najveća ljubav. U njenim šumama na tvrdom kamenu zarađivali su svoj hljeb sa 7 kora. Danas su vlasnici najjači konja Bosne i ugledni preduzetnici koji rodni kraj nikad ne zaboravljaju. 28. maja u nedjelju domaćini su najveće štraparijade u krajini. Od 9 sati na tešku stazu Podbrda dolaze velikani ovog sporta koji su svoj život ostavili na trupcima sa naših najljepših planina. Biti istinski štrapar danas je pitanje časti i poštenja. U nedjelju 28. maja riješit će se enigma ko je suvereni vladar viteškog sporta. Podbrdo i Mrkonjić grad toga dana neće spavati uz braću Lekiće i najljepše krajiške pjesme. Dolazak su najavili najjači štrapari iz Srbije koji će put Mrkonjića krenuti sa Zlatibora, Kraljeva, Loznice i Rume. Štraparijada kod Gas Petrola i Drvodeksa 28. maja nešto je što se ne smije propustiti. Iako je do štraparijade ostalo nešto manje od 15 dana, pripreme u taboru Gas Petrola i Drvodeksa teku svakog dana. Mještani sela Podbrda na ovaj događaj gledaju dosta optimistično, te navode da je to sport kao i svaki drugi u kome je draž pobjede velika. Znate kako? Ne samo za mene, znači trebalo da znači da čita ovaj narod. Znači to je skup da se okupljamo tu i da se družimo. Znači to je jaka manifestacija. Do prije par godina gore je bilo smeće faktički. A sad je gore, znači očičeno fino, to je divota. Ovo treba svaki normalan čovjek da podržava. Po pitanju toga. Ne samo ovaj štraparijada, nego i korida i svašta nešto ponešta. Ovo je divota, ovo je ponos naroda. Da se čuje za nas, ovo ide svakdje. Bilo je prošle godine lijepo, bilo je puno naroda, bilo je lijepo vrijeme, bili su konji najjači i najbolji i sve se završilo u najljepšem nivou. Podatak da će put Podbrda 28. maja krenuti najveći konjari regije veseli publiku koja to voli i kojoj kilometri nisu prepreka da se vidi sva ljepota ovog sve popularnijeg zanimanja. Koliko to znači za jedno ovako selo gdje dobar dio stanovništva živi u inostranstvu i da li se ti ljudi sjete nekih starih vremena? Pa normalno da se sjećaju i svak voli da se dođe u svoj zavičaj i da vidi tako nešto se o njemu obnavlja i da se radi, i okuplja i tako. Pa jeste, hvala Bogu, oni recimo oni to prate ako mogu da dođu, ko može da dođe, zato ko ne može on prati tamo preko YouTube-a i zato imaju puno i pregleda da bi vam koji postavio tako da. Znači ima, znači to treba podržavati svak živ. Organizatori Gas Petrol i Drvodex ističu da će se i ove godine potruditi da se svi takmičari osjećaju kao kod svoje kuće, te da pobjede najbolji za koje se priprema najveći nagradni fond do sada. Biće to satisfakcija svima da se što bolje pripreme i odnesu pobjedu na Mrkonjićkoj štraparijadi, poručeno je iz tabora domaćina ovog velikog događaja.